Gradska uprava Pirot objavila je javni poziv za izbor stambenih zajednica kandidata za energetsku sanaciju stambenih i stambeno-poslovnih zgrada priključenih na sistem daljinskog grejanja na teritoriji Pirota. Poziv je otvoren do 20. novembra. Ovaj javni poziv sprovodi lokalna samouprava Pirota u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike, IBRD-om i Evropskom bankom za obnovu i razvoj. Poziv ima za cilj sanaciju fasade uz obaveznu ugradnju delitelja toplote i kalorimetara u zgradama. Biće finansirano do 50% od ukupnog iznosa vrednosti projekta. Javni poziv ima nekoliko faza. Te odabrane stambene zajednice će imati u prvoj toj fazi priliku da se od strane države plate inženjeri i stručnjaci koji će odraditi tehničku dokumentaciju i finansijsku analizu potencijalnih radova. Nakon toga rezultati tih radnji biće prezentovani stambenoj zajednici sa mogućnošću da ta stambena zajednica prihvati ili da ne prihvati. U slučaju da prihvati, ide se u dalju fazu o realizaciju radova. Ukoliko ne prihvati, bez ikakve obaveze, odustaje od konkursa, s tim što ima benefit da ostaje njoj u vlasništvu ta projektna dokumentacija. Do sada su u Pirotu uređene 4 stambene zajednice. U postupku realizacije javnog poziva za sufinansiranje mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Pirota za ovu godinu, uvidom u pristigle prijave utvrđeno je da je iznos traženih sredstava premašio visinu iznosa od 34 miliona dinara koliko je izdvojeno za ove namene. U toku je obrada čak 223 prijave građana. U četvrtak je donesena odluka da se privremeno stopira prijem zahteva. Ta odluka je donesena u saradnji sa ministarstvom. Razlog je zato što već one prijeve koje su do onda primljene su imale iznos u zahtevima preko 35 miliona. Sada je na komisiji da pregleda sve te prijeve, da oceni njihovu validnost i da u slučaju da neke od tih prijava nisu validne i da se uslovno oslobode sredstva, ako dođemo u tu situaciju, opet ćemo otvoriti prijem sljedećih prijava do utroška sredstava. Mere energetske efikasnosti na teritoriji grada dale su dobre rezultate. Iz budžetskog fonda države grad Pirot sprovodi 2 projekta energetske efikasnosti. U toku je procedura nabavke i instalacije solarne elektrane na postrojenju vodovoda u Berilovcu. Ivković najavljuje i početak sanacije zgrade Doma kulture.